Kulturni i vizualni identitet našeg grada podstiče, stvara i oblikuje Centar za kulturu, obrazovanje i informisanje Gradac, podjednako želeći da unapredi, očuva i učini dostupnim javnosti kulturna i umetnička dobra. Ova ustanova kulture pod ovim nazivom posluje 25 godina. Od samog početka bavi se bibliotečkom delatnošću, a od 1996. godine ustanova razvija delatnosti kulture u različitim segmentima. Kakva je bila galerijska aktivnost u godini za nama i ono što je najbitnije da spomenemo zapravo da smo prošle godine dobili novi, odnosno oplemenjeni galerijski prostor. Galerija je 2016. godine obeležila 20 godina od svog postojanja i rada pod okriljem Centra za kulturu Gradac i za tih 20 godina organizovano, odnosno otvoreno je preko 300 izložbi, tako da zaista zavređuje veliku pažnju. Tim povodom smo mi u 2016. godini i uradili određeno renoviranje galerijskog prostora, što podrazumeva zamenu podova, zamenu osnovne rasvete koja je zaista bila dotrajala. Znamo i sami da u galeriji mora da bude perfektna rasveta. Zatim ugradnja novih spot reflektora koje do sad nismo imali, a koje služi za posebno pojedinačno osvetljavanje svakog eksponata na zidu. Zatim postavljanje moderne šinske opreme, odnosno šina za kačenje slika, zatim preuređenje zidova, osvežavanje naših autentičnih greda koji su stare preko 100 godina u ovom objektu. Što se tiče same izlagačke sezone 2016. godini, prezadovoljni smo, mi smo ostvarili, imali smo dve izložbe više nego što smo planirali, ukupno 20 izložbi je bilo. Eto, možemo da, ono što bih ja istakao, na primjer, izložbu ulice Raške, koja je organizovana povodom obeležavanja dana opštine, novo ustanovljenog dana opštine 17. septembra, izložbu Nadežda Petrović, na primjer, izložbu sa Međunarodne likovne kolene Akademija Jelena Anžujska i mnoge druge izložbe koje su zaista bile kvalitetne i vredne pažnje. Na što ste najponosniji kada su kulturne manifestacije koje Centar za kulturu Gradac organizuje? Tri su svakako među najznačajnijima. U 2016. godini organizovali smo te naše ustaljene manifestacije, kao što ste rekli, okružna i opštinska smotra recitatora, Dani kraljice Jeleni koju organizujemo sa turističkom organizacijom i monaštvom manastira Gradac, zatim muzički festival Dan zauvek je veoma uspešno organizovan i ove godine smo dobili novac od Ministarstva kulture i informisanja za organizovanje ove manifestacije u iznosu od 800.000 dinara. Zatim u okviru Raške duhovne svečanosti Međunarodnu likovnu koloniju Akademije Jelena Anžujska po 15. put organizovana i po 23. put organizovane Raške duhovne svečanosti. I sve ove manifestacije su zaista bile veoma dobro medijski propraćene, posebno muzički festival i Raške duhovne svečanosti. Manifestacija koja će tek zaživeti obzirom da je prošle godine organizovana po prvi put jesu i dani Milunke Savić posvećeni našoj heroini. Prošle godine obnovljena je i njena rodna kuća. Evo dokle se stiglo. Znamo da je 2015. godine kuća obnovljena zahvaljujući sredstvima Ministarstva kulture i informisanja i zahvaljujući Zavodu zaštitu spomenika kulture koji su na neki način pratili sve te radove i objekat se sada nalazi pod određenim stepenom njihove zaštite. Trenutno se radi i projekat unutrašnjeg uređenja kuće, tako da treba to urediti sa onim u skladu sa nameštajem koji je bio u tom nekom periodu. Inače, pored same rodne kuće postoji jedan mini kompleks koji je činio jedno takvo domaćinstvo iz tog perioda. Ono što treba da bude naš cilj, ne samo Centra za kulturu, već i opštine i turističke organizacije, jeste da to kulturno i turističko dobro u budućnosti iskoristimo. Kao podstrek da Raška dobije muzej je i stalna postavka spomen sobe. Da li je ona negde naišla na pravi odjek?
Ona je za početak opravdala svoje očekivanja. Dosta je grupa i prošlo i naše dece iz škole iz Raške i ekskurzija i dosta gostiju sa Kopaonika je čulo da postoji jedna takva spomen soba pa su dolazili. Mi za ovih godinu dana nismo uvodili plaćanje ulaza. Znate sami da se svugdje taj ulaz plaća. To je neki posao koji nas čeka u nekom narednom periodu da odredimo i radno vreme same svoje sobe i cenu ulaznice, tako da nam je svakako to jeste cilj da i to koristimo u kulturne i turističke svrhe u narednom periodu. Trudit ćemo se da ima i što više kvalitetnog kulturnog programa kada su u pitanju i pozorišne predstave i promocije naših izdanja, promocije nekih aktualnih izdanja u okviru biblioteke što se tiče knjiga. Zatim vršit ćemo i dalje neke investicije na ulaganja jer imamo zaista dosta objekata koje se nalaze koje mi koristimo, tu tri doma kulture, tri biblioteke, zaista i ova zgrada ovde treba zaista kontinuirano ulagati kako bi eto i taj nivo usluga bio na što više nivo.